Da konstatujem sa žaljenjem da nema predstavnika opozicije u sali. Uvijek i moj apel i pretpostavljam kolega iz vladajuće većine da bi željeli da nam se što prije pridruže. Tako je počela prva sjednica Skupštine nakon subotnjeg građanskog protesta u Podgorici, sa koga je od opozicije zatraženo da napusti parlament i bojkotuje sve izbore do fer uslova za njihovo održavanje. Zašto nijesu u skupštinskim klupama iz DF-a su objasnili u saopštenju. Iako je, kažu, poslanički mikrofon jedini slobodan medij koji im stoji na raspolaganju, neće povući ni jedan potez koji bi mogao da nanese štetu građanskom protestu 16. marta. Poslanički klub Demokratskog fronta donio je odluku o neučestvovanju naših poslanika na zasjedanju Skupštine Crne Gore, već ćemo 16. marta zajedno sa građanima biti na protestu koji organizator odredio kao prelomni za ispunjavanje postavljenih zahtjeva. Mi imamo i obavezu više od drugih, jer je najveći broj onih koji su danas na ulicama Podgorice bio zajedno sa nama 2015. i 2016. godine. U SDP-u su danas izbjegli odgovor na pitanje da li na zahtjev organizatora građanskih protesta napuštaju parlament. Ponovili su da podržavaju opravdani revolt građana, ali i istakli kako svaka promjena mora imati podršku evropskih i euroatlantskih partnera. Određeni su bili u vezi sa današnjim neprisustvovanjem sjednici. Klub poslanika Socijaldemokratske partije neće prisustvovati drugoj sjednici prvog redovnog zasjedanja Skupštine Crne Gore. Ujedinjena Crna Gora nema dilemu kako za današnje, tako i za buduća zasjedanja parlamenta. Odlično smo čuli šta od nas očekuju građani prije svega i odlučili da izađemo u susret, tako da definitivno do ispunjenja zahtjeva građana koji su postavljeni na minulom protestnom skupu mi nećemo učestvovati, odnosno poštovat ćemo njihovu volju. Oglasili su se i pojedini nezavisni poslanici. Vjerujem da je i moja dužnost i kolega iz ostalih opozicionih partija da u ovom trenutku budu također na ulici. Dok se ne obave određeni razgovori s organizatorima, jeste da ću u znak solidarnosti i dobre volje svakako biti odsutan sa današnje sjednice i sa plenarnog zasjedanja. Iz Demosa također kažu da do daljnjeg neće učestvovati u radu parlamenta, a konačnu odluku donijeće na predsjedništvu ovih dana. Demokrate i URA bojkotuju Skupštinu od početka saziva, dok je iz SNP-a saopšteno da su za tu partiju u potpunosti prihvatljivi zahtjevi demonstranata. Povodom bojkota današnje sjednice Skupštine reagovali su iz vladajućeg DPS-a. Kažu kako su zahtjevi organizatora protesta unijeli konfuziju u opoziciju i zbunili njene lidere. Nakon niza propalih političkih projekata poput sirote URA i sličnih, a uzimajući u obzir dokazanu nesposobnost opozicije, izgleda da je došao red da se postojeće partije rasture, organizatori građanskih protesta inaugurišu u predvodnike opozicione scene, a istrošeni lideri kompromituju i pošalju u političku penziju. Prema našim nezvaničnim saznanjima, u toku su razgovori predstavnika pokreta od Uprise 97.000 i lidera opozicionih političkih partija pojedinačno, a sljedeći korak trebalo bi da bude potpisivanje obavezujućeg dokumenta o bojkotu svih izbora, dok se ne stvore regularni uslovi za njihovo održavanje.